Razlog 74. Svet, svet, svet je Otac. I svaka od 4 životinje imaše po 6 krila naokolo i unutra puna očiju i mirane imaju dan i noć, govoreći: Svet, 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 Gospod Bog Svedržitelj, koji beše i koji jeste i koji će doći. Otkrivenje 4.8. Zagovornici trojednog Boga kažu da se ovaj tekst sigurno odnosi na Oca, Sina i Svetog Duha, zašto bi inače bilo rečeno svet, svet, svet. Na ovo pitanje je jednostavno odgovoriti. Ovaj stih trostrukim izražavanjem opisuje Božju beskonačnost i večnost, koji beše, koji jeste i koji će doći. On je Bog prošlosti, sadašnjosti i budućnosti i večni Bog je tako obožavan rečima svet, svet, svet. Svet koji beše, svet koji jeste i svet koji će doći. Drugim rečima, svet je Bog. Kao što je i sam Isus znao da kaže: ovako dakle molite se vi: Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje. Matej 6.9. Tako se i na nebeskom dvoru sveti Božje ime. A da se radi o jednoj ličnosti ili ocu možemo vidjeti iz konteksta ovog teksta, gdje vidimo da se na tronu nalazi samo jedna osoba. I odmah bih u duhu, i gle, presto stajaše na nebu, i na prestolu seđaše neko. I onaj što seđaše beše po viđenju kao kamen jaspis i sard, i oko prestola beše duga po viđenju kao smaragd. Otkrivenje 4, 2 i 3. Na prestolu seđaše neko. Onaj što seđaše beše po viđenju. Očigledno je da se radi o jednoj osobi. I toj božanskoj osobi se kasnije u 8. stihu govori: Svet, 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 Gospod Bog Svedržitelj. Tekst dalje kaže: I kad daše životinje slavu i čast i hvalu onome što seđaše na prestolu, što živi vavek veka, padoše 24 starešine pred onim što seđaše na prestolu. Otkrivenje 4, 9 i 10. Jagnje ili Isus se pojavljuje kasnije u 5. poglavlju Otkrivenja, kada od onoga koji sedi na prestolu uzima knjigu. I dođe i uze knjigu iz desnice onog što seđaše na prestolu. Otkrivenje 5.7. I iz 13. stiha 5. poglavlja također vidimo da je onaj što sedi na prestolu neko ko nije jagnje ili Hrist. I svako stvorenje što je na nebu i na zemlji i pod zemljom i što je na moru i što je u njima, sve čuh gde govore: onome što sedi na prestolu i jagnjetu, blagoslov i čast i slava i država vavek veka. Otkrivenje 5.13. U 7. poglavlju Otkrivenja se ponavlja ista slika. Potom videh, i gle, narod mnogi, kog ne može niko izbrojati, od svakoga jezika i kolena i naroda i plemena, stajaše pred prestolom i pred jagnjetom, obučen u haljine bele i palme u rukama njihovim. I povikaše glasom velikim govoreći: Spasenje Bogu našem koji sedi na prestolu i jagnjetu. Otkrivenje 7, 9 i 10. Dakle, hvala, svet, svet, svet iz 8. stiha 4. poglavlja, kojeg razmatramo, se daje jednoj osobi, a ne trojici. Sam stih nam kaže da se radi o Gospodu Bogu Svedržitelju. A ko je to? Ako je to samo jedna osoba. Na osnovu Otkrivenja i Svetog pisma u celini možemo reći, a i kroz ceo ovaj serijal smo mogli zaključiti, da se radi o Ocu. I crkve ne videh u njemu, jer je u njemu crkva Gospod Bog Svedržitelj i jagnje. Otkrivenje 21-22. Iz ovog stiha vidimo da jagnje ili Isus nije Gospod Bog Svedržitelj, kao što smo rekli i za kontekst 4. poglavlja i stiha svet, svet, svet. Jagnje se pojavljuje tek u sljedećem 5. poglavlju. Radi se dakle o Ocu, o Bogu. U 11. poglavlju Otkrivenja čitamo: I 7. anđeo zatrubi i postaše veliki glasovi na nebesima, govoreći: Posta carstvo sveta, Gospoda našeg i Hrista njegovog, i carovaće vavek veka.
I 24 starešine koje sjeđehu pred Bogom na prestolima svojim padoše na lica svoja i pokloniše se Bogu, govoreći: hvalimo te, Gospode Bože Svedržitelju, koji jesi i beše i bićeš, što si primio silu svoju veliku i caruješ. I neznabošci se progneviše, i dođe gnev tvoj, i vreme mrtvima da se sudi, i da se da plata slugama tvojim, prorocima i svetima i onima koji se boje imena tvog, malima i velikima, i da se pogube oni koji zemlju pogubiše. Otkrivenje 11 od 15. do 18. stiha. U 19. poglavlju Otkrivenja čitamo: hvalite Boga našeg, sve sluge njegove, i aliluja, jer caruje Gospod Bog Svedržitelj. Da damo slavu njemu, jer dođe svadba jagnjetova. Hvalite Boga i dajte mu slavu, jer je došlo vreme da njegov sin uzme svoj narod, da večno bude s njim. Dalje, u istom 19. poglavlju, o tom sudu iz 11. poglavlja, čitamo da Isus ili reč Božja dolazi da sudi svetu, i to u očevo ime. On gazi kacu vina i srdnje i gneva Boga Svedržitelja. Kad vidimo sve ove tekstove i vidimo da se radi o osobi koja nije Hrist, očigledno je na osnovu otkrivenja i celog pisma da se radi o Ocu. Ali zašto onda, na početku otkrivenja, oni koji veruju u trojednog Boga kažu da Hrist kaže za sebe da je Svedržitelj i da koristi iste termine? Ja sam Alfa i Omega, početak i svršetak, govori Gospod, koji jeste i koji beše i koji će doći, Svedržitelj. Otkrivenje 1.8. Kao prvo, na osnovu konteksta, opet ne možemo reći da se radi o Hristu ili da je on to rekao. Uopšte ne piše da je Hrist rekao ove reči. A kontekst opet jasno razdvaja osobu koja jeste i koja beše i koja će doći od Hrista. Od Jovana na 7 crkava koje su u Aziji, blagodat vam i mir od onog koji jeste i koji beše i koji će doći, i od 7 duhova koji su pred prestolom njegovim, i od Isusa Hrista koji je svedok verni i prvenac iz mrtvih i knez nad carevima zemaljskim, koji nas ljubi i umi nas od greha naših krvlju svojom i učini nas careve i sveštenike Bogu i Ocu svom, tome slava i država v vek veka. Amin. Otkrivenje 1, 4-6. O 7 duhova pred prestolom smo radili poseban video, tako da to sada ne objašnjavamo. Za nas je u ovom trenutku važno da vidimo da je Hrist onaj koji nas je učinio careve i sveštenike Bogu i Ocu svom, onom koji jeste i koji beše i koji će doći. Govoreći također o sudu, u knjizi proroka Danila također čitamo o Bogu, o Ocu kao starcu i o Hristu kao sinu čovečem koji dolazi pred starca. Gledah, dokle se ne postaviše prestoli i starac sede, na kome beše odelo belo kao sneg i kosa na glavi kao čista vuna. Presto mu beše kao plamen ognjeni, točkovi mu kao oganj razgoreo. Reka ognjena izlažaše i tečaše ispred njega, 1000 služaše mu i 10.000 po 10.000 stajehu pred njim. Sud sede i knjige se otvoriše. Danilo 7, 9 i 10. Videh u utvarama noćnim i gle kao sin čoveči, iđeše sa oblacima nebeskim i dođe do starca i stade pred njim. I dade mu se vlast i slava i carstvo da mu služe svi narodi, plemena i jezici. Vlast je njegova vlast večna, koja neće proći, i carstvo se njegovo neće rasuti. Danilo 7, 13 i 14. U 18. i 22. stihu sud i carstvo se predaje svecima višnjeg, što smo čitali i u otkrivenju. Da se vratimo na otkrivenje 4. poglavlje i kontekst stiha kojeg analiziramo. Nakon što Biblija govori o 4 životinje koje govore svet, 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 u narednim stihovima čitamo sljedeće. I kad daše životinje slavu i čast i hvalu onome što seđaše na prestolu, što živi va vek veka, padoše 24 starešine pred onim što seđaše na prestolu i pokloniše se onomu što živi va vek veka i metnuše krune svoje pred prestolom govoreći: dostojan si, Gospode, da primiš slavu i čast i silu, jer si ti sazdao sve i po volji tvojoj jeste i stvoreno je. Otkrivenje 4, 9 do 11.
Iz spomenutih stihova i svega rečenog, očigledno je da samo jedna osoba ili biće sedi na prestolu, onaj kome su upućene reči svet, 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 a to je Otac. Isus se kasnije pojavljuje i u Otkrivenju i u Danilovoj knjizi. Tako da ovaj stih iz Otkrivenja 4.8 nikako ne dokazuje trojstvo i reči svet, svet, svet se ne odnose na trojednog Boga ili tri osobe, radije nam potvrđuju da je jedini Bog Biblije koji sedi na prestolu, Otac, onaj koji sud i carstvo predaje svom Sinu i njegovim svecima.